Planeta Merkur je najmanja i najbliža planeta Suncu. Dobila je ime po starorimskom bogu putovanja i glasniku bogova, što je prikladan naziv za najbržu planetu u našem sunčevom sistemu. Samo dve sonde su do 2020. godine posetile Merkur, a to su Mariner 10 i Messenger, a na putu ka Merkuru je i sonda Bepi Kolumbo, koja će ući u orbitu tokom 2025. godine. Šta znamo o ovoj misterioznoj planeti našeg sunčevog sistema? Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu ćemo se pozabaviti planetom Merkur i sondama koje su nam omogućile da otkrijemo neke od njegovih tajni. Merkur nikada nije bio primarna meta za planere svemirskih misija, pre svega zato što je vrlo teško stići do njega, a još teže ući u njegovu orbitu. Usled sunčeve gravitacije i velike orbitalne brzine Merkura, svaka sonda mora da potroši veliku količinu goriva kako bi ušla u njegovu orbitu. Nedostatak guste atmosfere na Merkuru dodatno otežava ulazak u orbitu usled nemogućnosti korišćenja atmosferskog kočenja. Ipak, uprkos svim poteškoćama, NASA je tokom 1973. godine lansirala Mariner 10 sondu ka Veneri i Merkuru. Sonda imala cilj da proleti pored Venere i uz pomoć gravitacionog manevra koriguje svoju orbitu kako bi periodično proletala pored Merkura tri puta. Tokom 1974. godine, sonda je dva puta proletela pored Merkura i jednom tokom 1975. godine. Usled Merkurove spore rotacije oko svoje ose, Mariner 10 je uspeo da fotografiše samo 45% površine ove planete tokom svoje misije, ali je sledeća misija Messenger kompletirala taj posao. Otkriveno je da Merkur ima magnetno polje, što je bilo iznenađujuće upravo zbog spore rotacije ove planete. Temperatura na površini varira od -173 stepena Celzijusa do 423 stepena Celzijusa, što predstavlja najveći raspon temperatura na jednoj planeti. Otkriveno je da Merkur ima vrlo slabašnu atmosferu, sačinjenu od atoma helijuma, i da je jezgro planete izuzetno veliko i sačinjeno od gvožđa, što čini Merkur drugom najgušćom planetom sunčevog sistema nakon Zemlje. Prečnik Merkura iznosi 4879 km, što ga čini manjim od mesečeva Ganimeda i Titana. Merkur je interesantan i po tome što jedan njegov dan traje dva puta duže od jedne njegove godine. Usled blizine Suncu, Merkur je u delimično sinhronizovanoj rotaciji oko Sunca u odnosu 3:2. To znači da za svake dve rotacije oko Sunca, Merkur rotira tri puta oko svoje ose. Pošto jedna Merkurova godina traje 87 zemaljskih dana, to znači da jedan dan na Merkuru traje 176 zemaljskih dana. Misija Messenger, koja je lansirana 2004. godine, ušla u orbitu oko Merkura tokom 2011. godine, nakon dva proleta pored Venere i tri pored Merkura. Ova sonda nam je pružila neprikosnovene fotografije površine Merkura, iz koje vidimo da veoma podsjeća na površinu našeg meseca. To ukazuje da, poput meseca, Merkur nije geološki aktivan milijardama godina. Rasedi na površini ukazuju da je skupljanjem jezgra planete usled hlađenja, kora na površini napukla i ostavila ove brazde dugačke i po nekoliko stotina kilometara. Najveći krater na površini Merkura je Caloris Planitia, koji ima preko 1500 km u prečniku. Krater je oivičen velikim planinama visokim do 2 km. Podaci sa Messengera ukazuju da je krater nastao udarom objekta sa prečnikom oko 100 km pre 3,8 milijardi godina, u periodu koji se naziva veliko bombardovanje. Ostaci udara meteora su znatno bliži kraterima u odnosu na površinu meseca usled veće gravitacije na Merkuru. Udar koji je napravio krater Caloris prouzrokovao je efekte na suprotnoj strani planete, gde je teren izuzetno brdovit i presecan rasedima. Smatra se da su talasi nakon udara obišli celu planetu i susreli se u ovoj regiji gde su formirali ovakvu površinu. Velika gustina Merkura i veličina njegovog jezgra u odnosu na veličinu planete do danas nije objašnjena, ali postoje tri hipoteze koje to pokušavaju da objasne. Po prvoj hipotezi, Merkur je u prošlosti bio 2,2 puta veći nego danas i usled sudara sa protoplanetom izgubio je spoljne slojeve, ostavivši za sobom gusto gvozdeno jezgro. Sličan mehanizam se predlaže za formaciju Zemljinog meseca usled sudara sa protoplanetom veličine Marsa. Druga hipoteza predlaže da je Merkur formiran pre nego što je mlado Sunce stabilizovalo svoju energiju.
Temperature u ovom periodu su iznosile preko 3000 stepeni Celzijusa u Merkurovoj orbiti i moguće je da su lakši gasovi i metali isparili usred velike temperature i da su odneseni solarnim vetrom. Treća hipoteza tvrdi da su prilikom formacija planeta lakši gasovi isterani ka spoljnim planetama, što je sprečilo Merkur da sakupi više lakših materijala prilikom formiranja. Messenger sonda je svojim istraživanjem utvrdila više kalijuma i sumpora na površini nego što je to bilo očekivano, što je delimično opovrgnulo predviđanja prve i druge hipoteze o formaciji Merkura o kojoj smo govorili. Trenutno, treća hipoteza najviše obećava da objasni ove karakteristike Merkura i misija Beppe Colombo koja je na putu ka toj planeti će testirati tu hipotezu detaljnije. Merkur je okružen egzosferom, a to je vrlo tanka i retka atmosfera koja nastaje usled gravitacionog hvatanja čestica sunčevog vetra. Ovaj vetar formira atmosferski rep iza planete, nalik na kometu, što je bilo neočekivano otkriće. Rep se prostire do 20.000 km iza planete i Messenger je u njemu detektovao elemente poput natrijuma i magnezijuma. Do ovog malenog sveta je veoma teško doći, ali misterije i zanimljivosti koje nam je ponudio zaista inspirišu. Nadamo se da će Beppe Colombo biti uspešan i da će produbiti naše znanje o planeti Merkur. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!